praznik sporta, s obzirom da ima mnogo dece, s obzirom da su i roditelji izašli i da je stvorena jedna predivna slika. Boba Nikolić, član opštinskog veća, čovek koji je zadužen za van privredu, za brigu u ovoj oblasti, lagano... Mihajlo Manić traži svog dedu, neka deda dođe na cilj. Lagano stvaramo sve uslove koji su potrebni da Pirot bude sportski grad. Imamo objekte, imamo brojne sportske škole, imamo odlične rezultate, a ovo danas je na neki način krem na ovu našu pirotsku tortu. Tako je, toliko je lep dan i toliko je lep kej da ja padam u iskušenje da trčim trku u zdravi sposoban, ali u svakom slučaju želim da čestitam svima koji su se prijavili za današnji kros. Čestitam organizatorima, Savez za školski olimpijski sport radi odlično, mi smo i ove godine do nekle uspeli da uvećamo njihov budžet, nadamo se da ćemo u narednim godinama još više para uložiti u ovu organizaciju koja praktično okuplja one dečake i devojčice koji nisu u klubovima ili su u klubovima, ali ne bave se ovom bazičnim sportom koji podrazumeva trčanje u prirodi i odlazak na kroseve, odlazak na takmičenja koje pokrivaju oni najmlađi i najdarovitiji. Nadam se da ćemo u narednom periodu uspjeti da organizujemo još manifestacije za decu. Za nas je masovni sport prioritet i bez obzira na čestale uspehe klubova, daćemo apsolutni akcenat razvoju masovnog sporta. Jovica Jovanović je sigurno zadovoljan s obzirom na to da ste vi bili organizatori zajedno sa Savezom za školski sport nekoliko finalnih republičkih takmičenja i na taj način pokazujemo tu širinu prema školskom sportu. Republička organizacija nam praktično odaje priznanje svake godine. Ljudi koji dolaze ovde da organizujemo razne manifestacije, da li su to takmičenje u pojedinim sportovima. Bila je vrlo uspjela, na primjer, manifestacija u odbojci srednjoškolaca. Odaju nam priznanje za organizaciju, mogu da se oslone na Pirot, mi se njima odlično sarađujemo takođe, imamo njihovu podršku i mislim i ovaj najnoviji projekat koji se tiče školice sportova pokazuje da naša saradnja sa Savezom za olimpijski i školski sport i Ministarstvom omladine i sporta može samo da se unapređuje u narednom periodu.